Ove sezone izvoz jabuka ide nešto bolje nego što je to bio slučaj ranijih godina kada je jedino tržište bilo Rusija. Do sada je na inostrana tržišta izvezeno oko 70.000 tona jabuke po prosečnoj ceni od 0,73 eurocenta po kilogramu. Što se tiče izvoza, i tu su se desile promene, dakle, nije više Rusija najdominantnije tržište za jabuke iz Srbije. Razlog je i to što, recimo, pre 10 godina jedna Rusija je uvozila 1.200.000 tona jabuka, a u međuvremenu, a posebno 2014. zahvaljujući tome što je podigla svoje zasade, taj tražnja za uvozom je mnogo manja, tako da je ona negde na nivou oko 400-450.000 tona. To je značajan pad, ali naši proizvođači su radili i mi jesmo diverzifikovali tržište, a negde prosečno kada se pogleda, verovali ili ne, jabuke iz Srbije se izvoze na nekih blizu 40, pa čak jedne godine i do 46 izvoznih tržišta. Od avgusta 2023. godine pa do kraja decembra prvi put je u istoriji najviše jabuke izvezeno i količinski i vrednosno na Bliski istok, gde je prodato 22.500 tona jabuka za 22 miliona evra. Drugo izvozno tržište za naše jabuke je Evropa, gde smo do kraja decembra prošle godine prodali 30.000 tona jabuka i dobili 15 miliona evra. Ruska federacija, gde je otišlo 10.500 tona jabuka u vrednosti od 8 miliona evra, je na trećem mestu. Za one koji su svoje jabuke namenili evropskom tržištu, stižu novi izazovi koji se prvenstveno tiču takozvane zelene agende. Sve je znači u okviru Green Deala koji je već stupio na snagu u Evropskoj uniji i ono čemu se najviše posvećuje pažnja, to je znači Integrated Pest Management, odnosno integralna zaštita bilja i proizvodnja jabuka koje su bez rezidua, odnosno bez ostataka pesticida. I uz sve to strategija od farme do viljuške je takođe vitalni deo ove zelene agende sa ciljem da se svi sistemi hranja, pa i proizvodnja jabuka, ali tako, učini pravednim, zdravim i ekološki prihvatljivim. U tom smislu, znači, ovo je vrlo važna direktiva koju ne treba zaobići i koju treba pročitati da bi se videlo o čemu se, na čemu se stavlja akcenat. Naravno da je upotreba sredstava za zaštitu bilja krucijalna u zaštiti i jabuka i svakog drugog zasada i useva, ali mora se otići korak dalje. Odnosno, mislim, ruku na srce, naši proizvođači se već bave integralnom zaštitom bilja. Ono što je dobro, to je da pored, da kažemo, klasičnih sintetičkih pesticida, poslednjih godina je sve veći izbor bioloških i poklanja se pažnja merama koje nisu hemijske. Na sreću domaćih voćara, naši propisi se brzo usklađuju sa evropskim, što ne ostavlja previše prostora za eventualne greške u zaštiti bilja, pa samim tim su i manje šanse za probleme u izvozu na ovo zahtevno tržište. U ovom trenutku se sprema nova lista odobrenih aktivnih supstanci u Srbiji, koja je usklađena sa Evropskom unijom, znači sve odluke koje su donesene tamo preslikavaju se na Srbiju i bit će objavljena vrlo skoro. Dakle, naša uprava zaštitu bilja je tu listu pripremila, ona treba bude objavljena stvarno ovih dana i bit će objavljena i u službenom glasniku, tako da, pored toga što je objavljena na njihovom sajtu, i onda dolazi taj period u kom mogu da se dese greške, a period jeste neophodan kada se ta lista zvanično objavi, onda upravo zaštita bilja ukida rešenja o registraciji za sve preparate koji se nalaze, koji su na bazi aktivnih supstanca koje su umeđu vremenu zabranjene i daje se rok od 18 meseci da se zalihe tih preparata potroše. U prošloj sezoni izvoznici voća pa jabuka često su se suočavali sa reklamacijama kupaca zbog prevelikog ostatka pesticida ili nedozvoljenih supstanci u plodovima.
Zbog toga stručnjaci savjetuju da se ne štedi na kvalitetnim analizama pre ulaska robe u hladnjače. Zaista preporučujem da tražite internacionalno priznate laboratorije i sa time vi sutra nastupate i ako se rade, ako moraju da se rade neke super analize, time dokazujete da je vaš proizvod u redu. Nažalost, proizvođača jabuka, eksperti najavljaju dalji pad tražnje na ovom tržištu, a povećanje zahteva u pogledu kvaliteta. Ono što jeste trend, to je da se ukupan uvoz jabuka u Evropskoj uniji smanjuje ovde od 2010. 2011. pa evo do protekle sezone, ali opet 230 miliona tona, hiljada tona, pardon, znači uopšte nije zanemarljivo tržište i ako uzmete u obzir sve ove priče danas, a to je da transport postaje najveća stavka u ceni koštanja voća. Narodna mudrost kaže da jedna vrata koja se zatvaraju ne znači gubitak svake šanse. Tako se i našim voćarima otvaraju druge velike kapije. Naime, počev od avgusta ove godine, odnosno sledeće sezone prodaje jabuke, nadamo se da će Srbiji biti dostupno i tržište Kine. Na ovom ogromnom tržištu se uglavnom traže obojene sorte jabuka, Fuji koja je najzastupljenija, zatim Gala, Crveni delišes i druge.